Mini Maxi Liga Srbije ima dugu tradiciju. Ovo je 17. sezona. Mi smo se uključili u 15. sezoni i evo praktično je za nas ovo treća sezona i za sad naša ocena da je to uspešno. Inače, ove godine se na teritoriji Srbije organizuju 27 liga. Sve su gradskog tipa, osim ove naše lige koja nosi naziv Liga Timočke krajine. U tome smo jedinstveni i to je na neki način jedino rešenje za naše klubove, za našu decu, jer mi kao grad, bilo da je Zaječar, Bor, Knjaževac, bilo ko, nema uslova za postojanje te lige. Mali broj dece, mali broj ekipa, mali broj klubova. Ovako, ove godine planiramo učešće možda najvećeg broja do sad. Evo, za ovaj prvi vikend u takmičenju su uključeni 7 klubova, mogu da nabrojim koji su. 3 su Zaječarski, 2 Negotinski, 1 Borski, 1 Knjaževački. Za naredni vikend očekujem učešće onih klubova koji nisu tu, poput Majdanpeka, Đerdapa, Rtnja, Rudara, Sokobanje. Vidjet ćemo ko će sve da se uključe, ali spisak možda bude ovako brojniji. Čak 15-16 predstavnika su me kontaktirali i ako tako bude, imat ćemo rekordan broj ekipa. Moja procena je da ćemo u ovoj sezoni okupiti 30 ekipa. Možda i više, ali je realno očekivati 30 ekipa. Ono što je bitno da se kaže, ovo je takmičenje za decu najmlađeg uzrasta, praktično škole fudbala. I uključena su generacije 2005, 6, 7, 8 i 9. Tako da je ovo jedina prilika gde deca mogu da se uporede sa drugom decom iz drugih klubova, drugih sredina, treneri takođe. Osnovni moto je da ta liga se usklađuje sa propisima fair playa, znači rezultat nije u prvom planu. Cilj je masovnost, druženje i to je na neki način jedna vrsta treninga. I mi devojčice, mi smo prošle godine radili promotivno, ja sam iz Knjaževca doveo dve ekipe promotivnog karaktera, pokušali smo da nešto uradimo, vi verovatno pratite to na području Timočke krajine, samo dva kluba postoje, Knjaževac i Majdanpek. Bio je Bor, ne postoji, bio je Zaječar, ne postoji. Tako da je i ta populacija stvarno veoma malo zastupljena. Uradit ćemo nešto što nije zvanično, da školske ekipe koje su već kroz školu u svom sistemu imale neke devojčice u takmičenje, da ih jednog dana okupimo negde u drugom delu tamo i da to bude kao neko naše takmičenje za devojčice. Ekipe nam se sviđaju, dobre su. A zbog čega ste vi bolji? Zbog treninga. Zbog treninga, zbog treninga. Zbog napredovanja, dolazimo, redovni smo i tako postižemo veći napredak i zato smo bolji.